Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa Laudato televizije. A kroz prozor Svetog Josipa zavirujemo Josipovu kućicu, gdje nas dočeka vesela animatorica Lorena. Lorena, kako si? Super. Ja ne znam kad bi ovi hodočasnici, odnosno drago mi da te sad vide ovak veselu, upravo takve i dočekuješ hodočaste. Od vremena do vremena posjećuješ. Ti si dakle Karlovčanka, župljana župe Blažene Djevice Marije Snježne, u kojoj se nalazi i nacionalno svetište Svetog Josipa. Što za jednu mladu osobu znači da evo, je to svetište sada malo vam kroz vaše ulice neki autobus prođe pa ono napravi gužvu? Da, u svakom slučaju je zanimljivo. Budući da sam, ja živim zbilja dvije ulice od svetišta. Koliko treba? Tri minute? Da, mislim da tak negdje kad sam štopala. Tako da, uglavnom, kad god dolaze neki hodočasnici, mi to sve vidimo, kako bi rekla, ono, praktički iz vlastite kuće. I uvijek je onda uzbudljivo nekako u okolici, pogotovo budući da sam jedna od tih koja dočekuje hodočasnike i lijepo je vidjeti da dolaze iz različitih krajeva ljudi i tako upoznajemo neke predjele lijepe naše za koje ja možda nisam nikad ni čula, niti bi ikad upoznala ljude od onuda, a ovako imam tu priliku. U sve one druge obaveze koje tam činiš, ali obično zapisuješ mise, prijatelje nacionalnog svetišta, tako i onda zapravo obično registriramo od kuda su ti ljudi koji se zapisuju, bilo prijatelji, bilo bratovštinu. Pa koji ti sad sve mjesta pade, od kuda si sve zapisivala nove članove bratovštine Svetog Josipa? Bratovštine, primjerice nedavno kad su bili iz Hercegovine hodočasnici, zatim kada su bili, čini mi se, iz Zagorja, onda kad je bio ovaj dio prema Slavoniji, to je ovo što mi je ostalo dosta u sjećanju, da ih se dosta upisalo u bratovštinu. Da se među mladima trača šta to, da ono svaku subotu i ne samo subotu bude neki novi bus ili nekoliko buseva ili nekoliko desetak buseva? Da, mislim, mi uvijek diskutiramo o tome tko dolazi, otkud dolaze i on, nama je to isto sve jako zanimljivo. Malo i styling hodočasnički komentira ili mislim, to vama cura uvijek? Onako, mislim, većinom pokušavamo ne to raditi. Naravno, ono što bih htio zapravo prezentirati gledateljima Laudato televizije, dakle, sad smo kratko opisali koja je tvoja služba u svetištu, ali ti si studentica, nešto malo par riječi o tebi, studiraš? Studiram na Filozofskom fakultetu, komparativnu književnost i informacijske znanosti. Sad sam trenutno druga godina. Kako je biti vjernik na Filozofskom fakultetu? Pa, ljudi imaju dosta predrasuda o Filozofskom, ja sam imala kad sam došla, ali nekako uopće nije toliko teško, jer zapravo čini mi se da na Filozofskom, uglavnom oni koji su glasni i koji uvijek rade neku buku, su upravo nevjernici, dok primjerice, znači, mi smo većinom ono povučeni, ali nas ima dosta. Pogotovo u razgovoru s prijateljima sa fakulteta, to se lako može shvatiti. Ti sad već druga godina na Filozofskom fakultetu. I dosta si aktivna, ono, moram sad to spomenuti, dakle, još si aktivna i među križarima, dakle, zajednici mladi. I ono što mi se stvarno jednom jako svidjelo, da zapravo taj svoj studij koristiš i za neku svoju duhovnu izgradnju. Radila si jedno super, po meni, predavanje. Uspoređivala si malog princa sa evanđeljem Isusa Krista. Da, pa nekako u zadnje vrijeme dosta toga proučavam što se tiče baš, budući da nekako moja strast je književnost, pa onda dosta proučavam to kako utječu ti vjerski sadržaji na književna djela, što iskreno mi je malo žao da, primjerice, na mom odsjeku baš nema toliko predmeta koji se time bave, što mislim da je dosta veliki propust, jer ako gledamo Bibliju kao temeljnu knjigu civilizacije općenito, ona je ogroman utjecaj ostavila na sva djela, bez obzira da li oni podupiru to što pišu o njoj ili opovrgavaju. Tako da mislim da ono, to je možda nekakav propust. Znači, ti bi sigurno imala što dodati ovoj kurikularnoj reformi kada se tamo stavlja sve na popis, to bi sve studenti, pogotovo srednji školci. Da, svašta se tamo stavlja, da. Još si, evo, rekao sam već, i vrlo aktivna članica križara. Da. Pa daj malo, evo, gledateljima Laudato televizije prezentiraj ko su ti mladi koji oni možda ne mogu tako dobro upoznati jer su usredotočeni na lik Svetog Josipa, što je svakom dobro, ali vi, pa to je čak i dobro, onako u josipovskoj poniznosti iz drugog plana dočekujete hodočasnike, ali postoji trenutak kad se vidite kako u prvom planu, baš što se tiče dvorišta, dvorane i svakako našeg svetišta. Pa uglavnom rekla bi da mi mladi koji se okupljamo, dakle, oko Svetog Josipa, zapravo ta neka duhovna okosnica su križari. Većina ljudi prvo dođe u križare, onda se priključe svim ostalim aktivnostima. Tako da, zbog toga, što je tebe nagnalo da dođe u križare? Nisi baš bila odmah, odmalena tamo?
Nisam, ne, znači... Čak sam čuo da jedno vrijeme si malo zaobilazila taj dio kvarta Karlovačkog. Da, je, istina. Negdje, kad je to bio treći srednji, ja mislim, i točno se sjećam svete mise, išla sam na večer i bio je bivši kapelan Anđelko Katanec. I onda je on rekao da pokreće vjeronauk za mlade. I sad, mislim da je rekao što će biti prva tema. I to mi je baš ostalo u sjećanju, da je tema su bili anđeli. I ja sam to u nedjelju čula i ja sam razmišljala cijeli tjedan. Hoću ići, neću ići, jer onako nitko nije htio ići sa mnom, a bilo mi je glupo samo i doći kao nikog tamo ono tako dobro ne poznajem. I nekako sam se ja odvažila na kraju i došla. I tad je bilo nas nekoliko samo. I uglavnom mene to oduševilo, ljudi su bili prekrasni i tako sam zapravo... Hvala ti, Anđelko. Da. Pa čemu će Anđelko pričati nego Anđele? Da, da, tako sam onda krenula dolaziti svaki petak i onda lagano su me ti ljudi zapravo povlačili prvo u zbor mladih, onda na križare jer sam preko ljeta dolazila stalno dnevno na misu, onda oni su jednom imali sastanak pa su me pozvali da dođem i zapravo je tako sve krenulo. I što sad ta zajednica nosi ili što sve nudi? Nedavno smo imali krizmu, pa evo predsjednica križara je krizmanike ovogodišnje pozvala u što? Da, dakle, pozvala ih je znači, u različite grupe, a to su zbor mladih, zatim naša glumačka družina, zatim animatori, križari i zapravo što god treba vezano za doček uza časnika. Da, baš to, da. I tako da zapravo većina mladih kod nas je slučaj kada se priključe jednoj zajednici ne staju na tome. To im jednostavno nije dosta, pa na kraju ispada da smo svi u svim tim zajednicama. Što mislim da ono zapravo odražava koliko smo povezani, koliko smo dobro društvo i otvoreni za sve, da zapravo se svatko osjeća kao kod kuće kad je s nama. Zajednica mladi postoji mnogim drugim župama i oni su otvoreni svima i to je dobro. Ali opet ja bih se usudio reći ono po čemu je posebna zajednica mladi pri Svetom Josipu jesu i predstave koji su na neki način postale brend, a evo ti kao osoba, studentica komparativne književnosti na neki način si preuzela da postaneš autor predstava, režiser, glavni tamo koji špota da trebaju dolaziti na probe i na neki način opet nekako u jednoj dozi ljubavi, barem koliko tako župnik onak sa strane promatram, dosta ste jaki po tome. Ona naša dvorana koji put primaju po 500 uvijek ljudi, zna biti ispunjena. Da. I pa ste davali neke predstave više puta. Da, zapravo to je sve isto započelo kada su krenule predstave vezane za Holivin i nekako onda je bio dobar odaziv publike i svi su bili oduševljeni i nama se to svidjelo da sudjelujemo u tome i vidjeli smo da imamo određenih talenata za to. Tako da zapravo smo onda krenuli redovito pa minimalno jedan put godišnje napraviti jednu tu veću predstavu s time da još uz to radimo i različite skeče ovisno o tome ako su nekakva događanja u župi, nekakve akademije ili tome slično. Tako da zapravo imamo dosta posla što se tog tiče. Mene je zapala to da pišem scenarije nekako. Ne znam, svi su mislili da bi trebala jedna osoba preuzeti inicijativu pa onda ostali daju sugestije što meni odgovara. Tako da uglavnom ja napišem nekakav kostur scenarija kako sam ja to zamislila. Onda oni ubacuju one stvari koje meni malo loše idu. To su neke fore, ali i tako to. I mislim da dobro funkcioniramo kao tim. Prošli sada u nedjelju je bila prva sveta pričest, a nešto ste posebno pripremili i za prvopričesnike. Zapravo najavili ono što će tako u ljetu biti, po čemu isto je Josipovo dvorište poznato. Da, znači prvopričesnici su imali probu tu subotu za prvu pričest i mi smo zatim im napravili kao nekakav mini oratori, dakle druženje od 2 sata prije mise, kako bi vidjeli zapravo što se sve nudi ako dođu preko ljeta kod nas na oratori. I tada je dakle, cijelo dvorište ispunjeno djecom, radili smo različite neke natjecateljske igre, društvene igre, malo plesali i mislim da je to djeci bilo zanimljivo da se vidi kako postoje nekakvi drugi sad sadržaj, osim izričito duhovnih sadržaja koji se mogu naći u crkvi. Mada ovo isto tako da možemo sve nazvati jedan duhovni sadržaj. Je, malo ih izvučemo od interneta, Facebooka, Instagrama. I malo počinju obraćati pažnju na druge, da moraju brinuti o drugima, da
moraju funkcionirati kao nekakva grupa, da se ne vrijeđaju međusobno i da si pomažu kako bi dostigli zajedno određeni cilj. Tako da mislim da se djeci svidjelo i da će vjerojatno, ja se nadam da će doći bar nešto njih i na ljetni onda oratorij, ako nisu bili do sada. Kad završe studentski ispit, jel tako? Da, da. To je ključ kada počinje oratorij, kad položite sve ispite. Da. To je dobro sad s ispitima? Da, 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 nema tu problema. Neće biti neki, ono ti si savjesna studentica, sve očistiš u roku. Jel? Što se tog tiče, da, da, jesam. Dobro. To je čak su primijetili i neki drugi, pa vas onda pozivaju goste, jel? Da, postali smo popularni, malo i van Karlovca. Da, sad od ove akademske godine smo započeli sa susretima ministranata tu na Šalatskom brijegu, dakle u Sjemeništu. I zapravo naš zadatak je da jedanput mjesečno kad se održavaju ti susreti, mi pomažemo rektoru Mati Pavlakoviću u animiranju djece. Dakle, isto s njima radimo nekakve radionice, igre, pomažemo što god treba i uglavnom na taj način zapravo promičemo i ono što mi jesmo. Prvenstveno kao križari tamo idemo, ali naravno i kao animatori budući da radimo s djecom i na taj način se širi glas zapravo o našem djelovanju i to je jedan od, kako dakle, križarsko geslo je žrtva Euharistije apostolat. Dakle, i određena žrtva da mi izdvojimo jedan put mjesečno to vrijeme. Iako se to čini kao rijetko razdoblje, ono mjesec dana ima to vremena, ali zapravo uvijek imamo nešto i onda je neki put malo teško odvojiti cijeli dan tamo otići. Da, ali kao župnik malo ljubomoran jer moram prema vama planirati neke aktivnosti da vidim da niste slučajno već nigdje zauzeti. Da, da, to je malo problem, ali zapravo nekako mislim da je to dobar način kako da križari se još više povežu i sa ostalim zajednicama kao što su ministranti koji su bitni za svaku župu. Ali ono što ipak je postojano su vaši redoviti subotnji susreti. Da. Koji nije ples, koji nije skakanje, koji su zapravo vrlo duhovnog sadržaja. Da, dakle, kako izgleda jedan susret? Znači, jedan put tjedno imamo križarski susret i uglavnom se sastoji od toga da što više nas dođe naravno na svetu misu i nakon toga je sastanak, odnosno susret, gdje većinom se izmijenjamo mi unutar zajednice i svaki put netko ima nekakvu temu o kojoj želi pričati. Tako da, to su najčešće zapravo duhovne teme, znači može biti baš nešto vezano za djelo i život nekakvog sveca, može biti i kako se vjera isprepliče sa svakodnevnim životom, posebno u današnje vrijeme kada su aktualna različita pitanja, pa mi tu imamo kao mladi ljudi i onako propitujemo sve, imamo nejasnoće, tako da je onda odlično kada netko napravi o tome sastanak, pa mi saznamo nešto više. I uglavnom, dakle, vi kao duhovnik ste tu s nama, tada radimo i planove za nekakve projekte koji nas očekuju i na kraju naravno uvijek imamo druženje. I jedan put mjesečno je zajednička križarska misa koja obično završava... Znači imamo klanjanje, da, dakle sveta misa, ispovjed tko treba, te nakon toga klanjanje i opet nakon toga imamo dalje susret. Sad smo pokušali u nekoliko crta dati jednu lepezu aktivnosti. Evo jedne mlade studentice koja je dosta aktivna u crkvi. Koliko ti to pomaže ili odmaže u tvome studiju, a svakako i tvoje osobno izgradnje? Pa ja bih rekla da mi puno pomaže zato što nekako uči čovjeka odgovornosti i da si ja zbilja moram raditi raspored kada ću što raditi jer ja znam kada dođem preko vikenda u Karlovac da ja neću imati toliko vremena za učiti jer jednostavno imam drugih obaveza što meni odgovara. Ali to me nekako tjera da preko tjedna ja obavim što više toga mogu i znam da nemam puno prostora da ću se ja sad odmarat pa to ću napraviti kasnije. Nekako se učim disciplini. Dakle, da trebam izvršiti. Da, tako da mislim da je to jako veliki plus, pogotovo za studente, što će nas kasnije čekati i kad se jednog dana zaposlimo. A sad što se tiče negativnih strana, pa ne bi baš sad rekla da sam osjetila neke negativne strane. Na samom fakultetu nisam osjetila da me itko isključivo iz nekakvih događanja, da ne znam, sam bila etiketirana zato što sam vjernica. Čak mislim da nekako moja dužnost je da što više pomažem drugima, da budem otvorena za druge. Tako da ono, kad god neko ima nekakvih problema na fakultetu, ja uvijek se javim za pomoć, tako da mi to zbilja nije problem. I ne možemo mi sad ne spomenuti Svetog Josipa. Da. Kako tu prepoznati u svemu tome Svetog Josipa, koja je njegova uloga? Ili je li osjećaš i njegovu brigu? Je li mu se moliš? Je li ti je već on nešto odgovorio, učinio? Pa redovito se molim Svetom Josipu. Mislim da svatko se može naći nekako u njemu, to jest nekakve molitve usmjeriti njemu.
Tako primjerice, pogotovo sad kad lagano kreću ispitni rokovi, ono, redovito se njemu molim da to sve dobro prođe. I za sad je da, uspješno. Da, sve je uspješno, tako da ustešava očito. Ali dok sam bila u Karlovcu, dok sam mogla srijedom, dolazila sam gotovo svake srijede na pobožnost Svetom Josipu. Da, to što uopće nismo komentirali doživljaj tih različitih. Evo, ja moram sad reći, sjećam se jedne zgode, negdje je bilo izvan naše župe da. I svetišta, bila neka tamo onako poznata osoba, pa znam da je neko predložio ćemo ići tražiti ovaj autogram, a neko da se odmahno, pa tak i tak će on doći u svetište. Pa da, da, to nam je sad već nekako normalno da vidimo poznate osobe. I uglavnom da, zapravo Sveti Josip nekako je onako temeljna sastavnica mog duhovnog života, redovito se njemu molim. I rekla bi, ja sam inače dosta nestrpljiva osoba. Primjerice, da volim to kad mogu predvidjeti stvari, kako bi rekla, da znam. Ima ja sve pod kontrolom. Da, ima sve pod kontrolom i da se to napravi kad bi ja htjela da se to napravi. I nekako bi rekla da Sveti Josip, kad mu se tako molim na neku nakanu, i ono, postanem nestrpljiva, ono, pa kače to, kao, ja ne vidim ništa da se događa na to što molim, ali nekako Sveti Josip baš me uči toj strpljivosti, da trebam biti strpljiva i jednostavno to prepustiti u Božje ruke i da će onda na kraju opet sve doći na svoje. Čak i pokazao nešto. Da. Pa evo, moja sestra je negdje, ne znam, ja mislim da 2 godine otprilike bez posla i ja sam se ono redovito se molim Svetom Josipu za to i sjećam se da je bila jedna srijeda, to je bila pepelnica, tako je, i onda je hodočastila kao dubovačka župa, odnosno mi kao župljani i ja sam predmolila jednu deseticu jer teta Irena koja tamo to sve ordinira, ona me zamolila, ja sam rekla može i to je zapravo bilo prvi put da sam ja predmolila deseticu Svetom Josipu na jednu srijedu. I tako nekako se to meni činilo prikladno da onda sam ja prikazala tu deseticu za svoju sestru da pronađe posao. Znači to je bilo, 14.2. je bila pepelnica. Da. I dobro, prošlo je neko vrijeme nakon toga, ja sam na to zaboravila i uglavnom od 1.3. je moja sestra počela raditi. Dakle, negdje par dana prije toga su ju zapravo zvali. Ona je već davala, već je bila na intervju za taj posao još prije, ali tad ju nisu primili zato što nije imala tako nekog iskustva i ono, nije prije nigdje radila. I uglavnom ona je dobila taj posao. Prepoznali su neke probleme, dok nakon ove desetice ti problemi se jednostavno se raspršili. Da, tako da sam sigurna da je Sveti Josip uvelike pomogao u tome. I sad za kraj, zašto bi bilo dobro doći u nacionalno svetište Svetog Josipa na osobit način 10. lipnja kada želimo proslaviti 331. obljetnicu izbora Svetog Josipa zaštitnika domovine, dakle sam taj događaj i evo, vi mladi očekujete sve hodočastnike. Da, pa ja bih pozvala sve da dođu, zato što kao, ako nisu nikad do sad bili, onda ako, definitivno... To je dobro si rekla, da, ako slučajno ako neko posti da nije bio, da bi svakako trebali doći budući da je to nacionalno svetište, što znači da je otvoreno za sve stanovnike Republike Hrvatske, a i šire od toga. I da Sveti Josip možda nije toliko, kako bi rekla, nekako popularan i što se tiče ovih nekakvih tradicionalnih hrvatskih svetaca ili primjerice pobožnost Majci Božjoj, ali jednostavno Sveti Josip bi trebao imati tu veliku ulogu, tako da preporučam svima da dođu da se malo upoznaju s tim svecem i pogotovo dakle u Karlovac, baš na taj 10.6. Također tamo uvijek imamo puno sadržaja za sve hodočasnike, tako da svatko može naći nešto za sebe. Mi ćemo kao mladi ih uvijek dočekati. Primate i mlade hodočasnike. Da, i mlade hodočasnike i stare, bilo koga. I tokom cijelog ljeta sigurno će biti uvijek neki događanja. Da, ljetni oratorij, onda dalje samo ne još moramo sad sve više. Da, nećemo sve. Lorena, hvala ti lijepo. Hvala ti na ovom veselju koje jednostavno iz tebe zrači, što mi tamo u svetištu neprestano doživljavamo. Hvala za svaku pomoć koju činiš za svetište, onda i sve hodočasnike. I da, nek te Sveti Josip prati svojim moćnim zagovorom. Hvala vama što ste me zvali. Bio ovo još jedan prozor Svetog Josipa, nacionalnog svetišta i svako kao Laudato televizije. Evo, ovakvi veseli ljudi vas samo dočekuju. Dođite i siguran sam da Sveti Josip neće uskratiti obilje milosti svima onima koji ga štuju i s Josipom i Marijom svi zajedno doći do Isusa Krista. Hvaljeni Isus i Marija i Sveti Josip.